U toku su radovi na drugoj dionici rekonstrukcije tramvajske pruge od Higijenskog zavoda do Vječne Vatre. Trebali bi biti završeni do ponedjeljka. To tada apel našim sugrađanima da imaju strpljenja zbog saobraćajnih gužvi. Radovi teku planiranom dinamikom. Završena je polovina trase od Marin Dvora do Higijenskog zavoda, uključujući okretaljku na Skenderiji. I prešli smo na ovaj drugi, moram reći, malo teži dio s obzirom na saobraćaj prema Baščaršiji, ali nadam se da će i to biti završeno u datim rokovima.